mučenički je postradao velikim stradanjem, velikim mukama, zbog čega se naziva i velikomučenik, ali je i pobedonosac, jer je pobedu odneo nad nečastivim, nad svima onima koji su se rugali živome Bogu, nad svima onima koji su se klanjali beslovesnim i bezdihanim idolima. On je dokazao da se on klanja jedinome živome Bogu, Hristu, spasitelju našem, Hristu vaskrslom. Zbog čega ga je vaskrsli Hristos i proslavio i dao nam svetoga Georgija kao našeg molitvenika pred živim Bogom, kao naš sveti uzor i primer kako i mi treba bitku životnu da vodimo, ali nikako bez Hrista i nikako mimo Hrista. Neka bi Gospod Bog učvrstio veru u našem pravoslavnom srpskom narodu i da više ne dozvolimo da se delimo, niti da se braća ili komšije svađaju oko nepotrebnih besmislica, već u veri pravoslavne da se ujedinimo i da dokažemo svemu svetu da je naša vera pravoslavna jedina istinita, a mi čestiti narod Božji. Neka je nazdravljeno spasenje, srećna, Bog blagoslovena, slava.